Redovi su građana koji čekaju na preuzimanje CIPS-ove potvrde neophodne za prijavu na ovaj javni poziv. Ja treći put dolazim, stajem u red. Šta je, kako je, ja pojma nema. Kod vas ovdje joj je gužva. Na Iliđi je veliki red, cijeli dan se može čekati. Po 2-3 sata da staješ u redu, ipak je puno. To je znači da poginiš. Ljudi gube svijest. Odmah nakon objave javnog poziva nastala je pometnja, jer građanima nije jasno ko ima pravo na pomoć. Ako se u jednom domaćinstvu nalazi više kategorija, pomoć se naravno može dobiti samo po jednom osnovu. Ako u jednom domaćinstvu živi penzioner i živi neko ko prima dječji dodatak, on će izabrati koju vrstu pomoći će dobiti po ovom javnom pozivu. I ono što je važno jeste da se svako može naravno prijaviti na ovaj javni poziv, ali na kraju kad uparimo sve podatke, sve liste koje imamo, onda ćemo znati ko u suštini je ostvario pravo na ovu pomoć. Prijave građani mogu podnijeti u svakoj opštini gdje su im dostupne informacije o prijavi. Poziv je otvoren do 10. novembra. Biće dovoljno vremena da se prijave podnesu. Ovo govorim i zbog jedinica lokalne samouprave. Ako zagušimo već u startu sistem, imat ćemo problem. Nek se ljudi malo opuste, prijave se mogu podnijeti, ima vremena. Postoje kategorije ljudi, odnosno kategorije koje imaju pravo da apliciraju, koji nemaju bankovni račun, prije svega mislim na penzionere koji primaju penziju putem pošte, oni mogu primiti ovu pomoć i na račun druge, znači osobe. U protekla dva dana opštine su unijele više od 4.500 prijava domaćinstava i više od 9.500 osoba. U opštini Teočak se bilježi najveći broj prijava.